Sliku betonske terase od nekoliko stotina kilograma koje je krajem avgusta otpala sa 16. sprata u ulici Vojvode Mišića sigurno niko nije zaboravio, a po najmanje upravnici stambenih zgrada u Nišu. Zato su održali sastanak o bezbednosti sa čelnicima grada, predstavnicima preduzeća i inspekcijskih službi. Unutrašnjost zgrada je, kažu, priča za sebe. Prokišnjavanje krovova, um, um, liftovi, Znači, liftovi su prastari, neophodno je enormno, mislim, basnostno ulaganje u te liftove. To su dve najskuplje stvari, krov i lift. Sve ostalo mislim da su stanari u mogućnosti i sami da obezbede. Ravni krovovi u mnogim zgradama u Nišu su zapušten problem, pa se sada došlo u situaciju da za sanaciju mora da se plati od 250.000 pa do nekoliko miliona dinara. I to sa računa Skupština stanara. U Nišu ono što pokrivo Niš stane nešto preko 1100 zgrada, od toga 90 procenata po nekim onim se sezanjima su ravni krovi. Rešenje tih ravnih krovova je pravovremeno pregled tih radnih hromova da bi se na vreme krenulo u akciju njihova ponovna hidroizolacija s obzirom da je ta starost nekih zgrada od 30 do 40 gde ništa nije rađeno. U slučaju prokišnjavanja krova zgrade, građevinski inspektori sekretarijata za imovinu mogu da skupštini stanara daju rok od 30 dana da pronađu odgovarajuću firmu i reše problem. U suprotnom, sve ide prinutnim putem. Došli smo do zajedničkog zaključka da će grad raditi na tome da sklopi ugovor sa javnim preduzećem koje će, koje će on da izvršavati to prinudnim putem za grad, a onda naplaćivati od stanara. Jer u većini slučajeva upravnici zgrade imaju problem što stanari neće da skupe taj novac i oni smataju da to treba neko drugi da im uradi. Dodatne poteškoće za upravnike zgrada jesu pregrađeni protiv požarni putevi, stari liftovi, isključena struja u podstanicama, zbog čega se trenutno tri zgrade u Nišu ne greju preko toplane. Zaključak sastanka je da se u rešavanje moraju uključiti učestvovati svi. Formirati dakle, jednu komisiju koja će da popiše sve zgrade u Nišu, da popiše u kakvoj se si situaciji, odnosno stanju nalaze fasade, ravni krovovi, kosi krovovi i ono sve što je najbitnije. Naravno, za to treba mnogo para, za to su potrebni stručnjaci, Mi imamo građanski fakultet što je jako dobra stvar, imamo dobro raspoloženje u gradu, u okrugu i ono što budemo dogovorili na ovakvih sastancima u Nišu, pomoći ćemo da to primenjuju i profesionalni upravnici i u Svrljigu i u Aleksincu. Sastanku u Nišavskom upravnom okrugu prisustovali su i predsednici gradskih opština, prekršajnog suda, EPS-a, komunalne policije.